Ostanite molam, policija smo kolegi, shvatite. Da li si normalan go? Nemojte molam. Molam. Nemojte molam. Nemojte. Djecajmo me, djeca. Pazi ovije. Daj! Ne, ti staj. Stavljati, ajde. Idem ja tu.
Staj mi ovdje. Ne mi treba. Jedan po jedan, ajde. Evo. Ne. Ne obraćajte pažnju. Koljeka, nema ništa gotovo. Sve okej? Da, slobodno. Slobodno, ajde. 3 minuta je pušino. 3 minuta. Ajde, koljeka. Vaše desno u hodnik! Pazi. Ajde, pogledajte. Ajde, puštaj. Ja sam se nas. Ako. Možemo? Teren na to. Sve ste tamo? Ovdje? Ne, vamo pozri mene. Dolje vam, stavajte. Ajde. Vodko, kada? Dime, vzemi ovo gemenu kancelariju ovaj. Ajde, možda. Evo, mirzi. Begajte tamo još. Gasi svetlo! Gasi svetlo! Da gi blokira to je. Да. Мора да има план, они не наметија. Знам јас сум направил. Ровекнија се доле, чек. Окей, чекай го да пуштиме светло. Ovo je flaster. Zabojno. Što treba? Flaster. Daj flaster.